Iako su po zakonu bila dužna da do decembra 2013. dostave poslovne planove za ovu godinu, javna preduzeća to nisu učinila, tvrdi ministar privrede Saša Radulović. Zbog toga im je uputio dopise i dao novi rok 25. januar. Preduzeća odgovaraju da dopis nisu dobila, a da su planove dostavili resornim ministarstvima. U zakonu o javnim preduzećima piše, svake godine dužna su da dostave godišnji program poslovanja osnivaču zbog davanja saglasnosti, i to najkasnije do 1. decembra za narednu godinu. Ministarstvo privrede nije dobilo ni jedan poslovni plan od republičkih javnih preduzeća za 2014. godinu i tražimo od svakog od njih da te planove dostave. U većini republičkih javnih preduzeća koje smo danas zvali tvrde da su postupili po zakonu. Godišnji program poslovanja za 2014. godinu Elektroprivreda Srbije poslala je 20. novembra 2013. i to Ministarstvu energetike, razvoja i zaštite životne sredine, kojem je i dužna da pošalje. Naš upravni odbor je usvojio godišnji program poslovanja. 1. decembra je predat resornom ministarstvu na obezbeđivanje dalje saglasnosti i komunikacije sa osnivačem onako kako je propisano zakonom. Gde su onda poslovni planovi? Pitali smo i resorna ministarstva. U Ministarstvu poljoprivrede kažu da su planove Srbija šuma pre 3 dana fizički dostavili u Ministarstvo privrede, ali da je moguće da još nisu stigli do ministra Radulovića. Sličan je odgovor i Ministarstva energetike za preduzeća iz njihove nadležnosti. Na programe komunalnih preduzeća, čiji su osnivači lokalne samouprave, prvo one daju saglasnost. U Kragujevcu kažu da su to završili za svojih 13 preduzeća. Verovatno će na nekom narednom periodu, obzirom da je do sada januar ima 8 radnih dana, biti umnožene i dostavljene nadležnim ministarstvima. Ima ih 5, znači nije to baš tako. Tehnički je problem i mislim da će biti dostavljeno sve. U svakom slučaju, ministar privrede dopisom je preduzeća obavestio da imaju novi rok, 25. januar, da dostave poslovne planove, u suprotnom neće dobiti njegovu saglasnost. Recimo, Železnice, ako ne urade ono što mora da se uradi, ministarstvo privrede neće dati saglasnost na nove isplate subvencija. To važi za sve one kojima je potrebna pomoć države. Kod ovih kod koji nije potrebna pomoć države, tu ćemo morati sačekati da se predlog izmena zakona o javnom preduzećima donese. Trenutno ministarstvo privrede zaista nema kontrolu na tim preduzećima. A imaće je, nada se ministar, kada se promene zakoni o javnim preduzećima, stečaju, privatizaciji, koji će, kaže, uz sankcije doneti i veću odgovornost pre svega direktora preduzeća.